Dakle, Ministarstvo ekonomije, resorno za spoljnu trgovinu vlade Crne Gore pozdravlja odluku hrvatske vlade i njihovog ministarstva poljoprivrede o ukidanju spornih odredbi pravilnika koje su određivale povećanje troškova i naknada za kontrolu uvoznog voća i povrća. Kao što je bilo prilike i u Sarajevu da saopštim, u svakom slučaju Crna Gora je podržavala dijalog u ovoj oblasti, nije planirala uvođenje bilo kakvih kontramjera i ono na čemu smo mi insistirali cijelo vrijeme je da domaći proizvođači u Hrvatskoj treba da imaju jednak tretman kao i proizvođači u Crnoj Gori, Srbiji, Bosni i Hercegovini i svim ostalim zemljama regiona. U svakom slučaju pokazalo se da je dobro bila naša regionalna inicijativa da na vrijeme upozorimo kolege iz Hrvatske da su ušli u jedan rizičan proces kršenja pravila i propisa u ovoj oblasti, čime su narušili konkurenciju i pokušali na jedan način da promovišu svoje domaće proizvođače. Meni je izuzetno drago što nije bilo potrebe za uvođenjem bilo kakvih mjera i instrumenata ni od strane Crne Gore, ni od strane drugih država i vjerujem da je ovo dobar način da i u narednom periodu sarađujemo i ukazujemo jedni drugima ukoliko dođe do kršenja međusobnih trgovinskih odnosa. Ono što ćemo u narednom periodu svakako insistirati je da u ovakvim slučajevima i pri uvođenju kontrola i naknada za vršenje tih kontrola da prosto imamo jedan usaglašen iznos tih naknada. To je inicijativa koju će Crna Gora u narednom periodu pokrenuti. Sa druge strane, mi ne pravimo bilo kakve kompromise u smislu bezbjednosti hrane i niti smo imali bilo šta protiv samog pravilnika i suštine samog pravilnika, ali smo smatrali da povećanje naknade od 22 puta nije u skladu sa pravilima i sa propisima. Crna Gora planira jedan ovakav pravilnik, to jeste kolege iz Ministarstva poljoprivrede i Uprave za bezbjednost hrane da usvoje u septembru, a naknada će biti, kao što to i sama regulativa Evropske unije kaže, u skladu sa stvarnim troškovima potrebnim za vršenje takve vrste kontrola. Da li imate pitanje? Sada oko ovo da će biti usklađeno sa ovim pravilima, o kojem se iznosu će opširno može raditi o pravilniku koji bi donijela Crna Gora? Pa ja sam vam rekla da je to nadležnost Ministarstva poljoprivrede i Uprave za bezbjednost hrane. Ono što Ministarstvo ekonomije kao resorno ministarstvo za spoljnu trgovinu, to jeste i za CEFTA-u i za Svjetsku trgovinsku organizaciju, će razgovarati sa svojim kolegama i sugerisati im da ta naknada ni u kom slučaju ne smije biti ni diskriminišuća, niti na uštrb bilo koga i domaćih proizvođača i uvoznika. I sa te strane mi je posebno drago što su kolege iz Hrvatske, osim što su vratile na prethodan iznos ovu naknadu, da je taj iznos ostao isti i za uvoznu robu i za proizvođače, to jeste robu koja se proizvodi u Republici Hrvatskoj. Koliko je, nisam čula, samo drugi... Prema podacima Monstata koje sam ja eto juče nekako neformalno saznala su izvoz voća i povrća iz Crne Gore prema zemljama Evropske unije je nešto oko 3,5 miliona eura. Šteta koja je nastala u prethodnom periodu, to jeste od 15. jula do današnjeg dana, nije lako procijeniti iz razloga što nije lako napraviti razliku šta od robe, to jeste i voća i povrća ide samo za Hrvatsku, a šta je preko Hrvatske izvoženo kao ostalim zemljama Evropske unije. Jer ovaj pravilnik, to jeste ova naknada je pogađala i one koji preko Hrvatske izvoze robu za ostale zemlje Evropske unije i prema informacijama koje imamo u komunikaciji direktno sa privrednicima, oni su uvođenjem ove naknade od strane Hrvatske tražili alternativne rute za izvoz svoje robe, tako da su izvozili robu preko Mađarske ili preko neke od ostalih država, a ne preko Hrvatske koja bi im bila zemlja ulaska u Evropsku uniju i koja bi ih dočekala sa ovakvom vrstom troška. Tako da nemam tačan podatak i nisam sigurna koliko ga je lako
i tačno dobiti, ali u svakom slučaju možemo u komunikaciji sa privrednicima putem posredstvom privredne komore vidjeti da sagledamo koja je to moguća šteta koja je mogla nastati u ovom periodu. Srećom, ovaj period nije dugo trajao i to je ono što smo uputili zajednički prema kolegi iz Hrvatske, je da je jako važno ovakvu stvar riješiti jako brzo, jer svi znate da je u toku sezona proizvodnje izvoza voća i povrća sezonskog iz svih naših zemalja i bilo je jako važno da oni hitno reaguju i zaista mi se čini da jesu. Od ponedeljka, od kad je bio naš sastanak, do četvrtka prilično hitno reagovali.